Aktuelna epidemiološka situacija u zemlji, pored ostalih, negativno se odrazila i na turizam, što je smanjilo očekivane finansijske prilive. Prema rečima Stefana Jovanovića, direktora turističke organizacije Petrovac na Mlavi, korona je poremetila sve planove u ovoj godini. Otkazane su brojne manifestacije, što je loše uticalo i na manifestacioni turizam. Kako ističe, turistička organizacija, kao i svi ostali, prilagodila je svoje rad i aktivnosti datim uslovima, te su osmišljeni i neki zanimljivi sadržaji koji bi mogli da privuku ljude u taj kraj. Turizam kao privredna grana je svakako najviše pogođena i ugostitelji i privredni radnici koji se bave turizmom i seoskim turizmom u našoj opštini su onako malo nezadovoljni, ali trudimo se da na neki adekvatan način im pomognemo kroz prezentaciju, kroz savete njima šta da urade za naredni period, za narednu godinu i da 2021. dočekamo na bolji način i u boljim uslovima. Koliko ja vidim, dolaze turisti u našu opštinu ovih dana, ne u onom broju koji smo planirali, jer svakako i veliki broj ljudi koji je dolazen iz inostranstva su ostali u zemljama Evrope, tako da uslovi su otežani. Oni se bore, mi im pružamo pomoć koliko je našoj moći. Imamo jednu sad, može se reći, akciju gdje ćemo obići sve turističke potencijale naše opštine i na sajt predstaviti putem sajta, putem društvenih mreža i tako ljudima koji hoće da posjete našu opštinu upriličiti i pokazati im šta mogu da posjete. Koliko je zapravo opština izgubila kada su u pitanju ti neki prilivi finansijskih sredstava samim tim što su mnogi manifestacije otkazane? Tako je, pa znate kako, ne gube samo tu ugostitelji koji se bave turizmom, tu gube i privatnici koji imaju prodavnice, benzinske pumpe, svako dođe u našu opštinu mora i da kupi žvake, cigare, da posjeti prodavnicu, da ode, da sipa gorivo, tako da turizam je grana koja spaja više privrednih lica, koja ne mora da budu direktno uključena u turizam, ali svakako svi oni koji zavise i od turizma, indirektno i direktno su pogođeni ovom situacijom. Nadamo se da će situacija da se poboljša, da će ljudi da posjete našu opštinu. Banja Ždrelo je svakako naš najveći turistički potencijal i domaćinstva koja se bave seoskim turizmom oko Banje Ždrelo, u selu Ždrelu, privlače veliki broj ljudi. Imamo i bazen Olimpik koji je otvoren, gde ljudi dolaze da se odmore, relaksiraju, okupaju. Tako da, opet vam kažem, ova situacija, nadamo se da će brzo da se završi, da se sve vrati u neke normalne tokove. Šta je to što su neki planovi za neki naredni period, za sledeću godinu, za koju se nadamo da će biti mnogo bolja nego ova? Planovi su da privučemo što veći broj turista, da im prezentujemo ono što naša opština ima, tu pre svega mislim na Gornjaču klisuru, na Homoljske planine, reku Mlavu, zdrav život, prirodu koja je jedinstvena u našoj zemlji, etnohrana koja je specifična za ovo podneblje, gde se mešaju srpski specialiteti, vlaški specialiteti, kultura, tradicija takođe je izmenjena. Mi smo jedna multinacionalna sredina i to je ono sa čime ćemo se predstaviti ljudima koji hoće da posjeti našu opštinu. Jovanović je ovom prilikom apelovao na naše ljude da ovo leto, ukoliko već nisu, provedu obilazeći Srbiju, koja obiluje fenomenalnim turističkim potencijalima. Na toj turističkoj mapi, kako ističe, nalazi se i opština Petrovac na Mlavi u Braničevskom okrugu, koju valja posetiti i doživeti sve ono što ona nudi na pravi i jedinstven način.